Udruga Zora predstavila je priručnik za vršnjačke edukatore nastao u sklopu projekta Moj izbor je prevencija. Riječ je o jednogodišnjem projektu koji se provodi u srednjim školama u partnerstvu s Međimurskom županijom. Cilj mu je prevencija nasilja u mladenačkim vezama i unapređenje seksualno-reproduktivnog zdravlja kroz sustavnu interaktivnu edukaciju srednjoškolaca prvih i drugih razreda. Organizirani su 4 ciklusa po 6 radionica, znači 56 mladih ljudi. Prošlo je ukupno 24 radionice koje su bile jednodnevne, provodile su se u dvorani autonomnog centra, trajale su od 7 pa praktički do 3 sati i svaki dan se radilo na interaktivan način na temama koje su bile predviđene na početku, znači spol, rodna nasilna komunikacija, tehnike za trening trenera, nasilje u vezama, spolno-reproduktivno zdravlje. 56 vršnjačkih edukatora sudionika na projektu učenici su čakovečkih srednjih škola, i to tehničke, industrijske i obrtničke škole, graditeljske, gospodarske, ekonomske i trgovačke škole te gimnazije. Na radionicama koje sam polazila dobila sam prije svega puno znanja i prijatelja koji imaju isti cilj kao i ja. Dakle, iskoristiti i širiti stečeno znanje na isti zanimljiv način na koji smo ga i sami dobili. I sada je sve to što smo prošli i učinili ujedinjeno u ovom priručniku i to me jako veseli, čini ponosnom i svakako će nam biti od velike pomoći u svim našim daljnjim akcijama, posebno zbog toga što se u priručniku nalaze sve naše akcije detaljno opisane sa slikama i uputama, tako da nam neće biti problem kada ih budemo po nekoliko puta još ponavljali s drugima. Priručnik za vršnjačke edukatore s gotovo 200 stranica kruna je rada na projektu te jedinstveni u cijeloj Hrvatskoj. Činjenice su da i seksualni, nazovimo ga tako, odgoj i nenasilje i druge vrste ovisnosti o kojima ovdje nije riječ, ali bit će u nekom drugom projektu, jednostavno nije institucionalizirano u školama. I zbog ovog projekta, zbog Marine i udruge Zora, možemo se pohvaliti da smo prva županija u Hrvatskoj koja ima nešto što se tiče edukacije i obrazovanja u smislu i seksualnog i nenasilja. Projekt Moj izbor je prevencija financijski su podržali Europska unija preko PHARE programa te Međimurska županija, dok se u tiskanje priručnika uključilo i nadležno ministarstvo. Stvarni rezultat svake sredine, svake županije se može graditi samo na projektima, odnosno može se graditi na činjenici da se poboljša kvaliteta života naših građana. Nažalost, jedan dosta tužan podatak je da Hrvatska u prošloj godini nije iskoristila čak 75 milijuna eura koji su joj bili namijenjeni kao sredstva iz pretpristupnih fondova. Evo, jedan projekt je ovdje ostvaren. Naravno da ulaganje u mlade, ulaganje u obrazovanje nema alternativu i u tom segmentu, evo, Međimurska županija doista podupire sve aktivnosti koje idu u tom smjeru. Inače, sam projekt traje do kraja studenoga, do kada planiraju izraditi edukacijski CD-ROM Virtualna škola prevencije, održati 2 radionice kao i preostale aktivnosti vršnjačkih edukatora.